Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. Poštovani gledaoci, želimo vam dobro jutro iz studija Herceg televizije. Vrijeme je za još jedno druženje u okviru našeg jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino za subotu 2. maj. I ovog subotnjeg jutra za vas smo pripremili različite sadržaje, stoga vam preporučujemo da u narednih 40 minuta budete uz naš program. A ono što je bitno napomenuti jeste da je za prvomajske praznike na snazi produženi policijski čas. Naime, od 12 časova u Srpskoj će na snazi biti policijski čas koji će trajati do sutra ujutro u 5 časova. Zatim ponovo počinje sutra u podne i trajeće do ponedjeljka do 5 ujutru. Policijski čas uveden je za prvomajske praznike u skladu sa odlukom Republičkog štaba za vanredne situacije. Republički štab produžio je i primjenu zaključka o zabrani kretanja svim licima van mjesta njihovog prebivališta, odnosno boravišta, od danas u 12 časova do sutra do 18 časova. Građani su pozvani da poštuju zaključke Republičkog štaba za vanredne situacije. A ovaj drugi majski dan osvanuo je kišan u Trebinju, ali i u cijeloj Hercegovini. Stoga danas nećete moći, ukoliko krenete negdje, izaći iz kuće bez kišobrana. I vjerujemo da ćete se družiti sa nama u okviru jutarnjeg programa, da ćete se ušuškati u svoje tople domove i da ćete uživati sa nama i ovoga subotnjeg jutra. U nastavku našeg jutarnjeg druženja slušamo detaljnije informacije o vremenu. Danas pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima, prognozirana količina padavina se kreće između 10 i 25 litara po metru kvadratnom. Vjetar slab prije podne južnog smjera, sredinom dana vjetar mijenja smjer na zapad i sjeverozapad. Najniža jutarnja temperatura vazduha većinom između 7 i 12, najviša dnevna temperatura između 13 i 19 stepeni. U nedjelju se očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, prognozirana količina padavina se kreće između 5 i 15 litara po metru kvadratnom. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura vazduha između 4 i 8, na jugu zemlje do 12 stepeni. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 12 i 17, na jugu zemlje do 20 stepeni. Nestabilno vrijeme pretežno će uticati lošije raspoloženje većine populacije, a kod kroničnih bolesnika uzrokovati nešto izraženije tegobe. Uslijed svježije noći i mirnijeg sna, opšta slika neće biti mnogo lošija u odnosu na protekle dane. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima i slojevito se obući. Stanje vlažnosti tla u većem dijelu zemlje djelimično će se popraviti, pri tome će kiša povremeno ometati i prekidati provođenje radova na otvorenom. Smjene sunčanih i toplih perioda pogodovaće razvoju biljnih bolesti i štetočina. Evo, čuli ste kakve su to vremenske prilike koje možemo očekivati, a nakon vremenske prognoze slijede i servisne informacije o radu dežurnih gradskih službi u protekla 24 časa. Što se tiče snabdjevanja grada vodom, ono je ovog jutra uredno. Snabdjevanje grada električnom energijom je također uredno i za danas nema najavljenih isključenja. U hitnoj medicinskoj pomoći obavljeno je 12 pregleda u ambulanti te 9 intervencija na terenu. U Trebinskom porodilištu u protekla 24 časa nije bilo novorođenih beba. Vatrogasci su imali jednu tehničku intervenciju, spiranje puta na Jasenu. Putevi ovog jutra u Hercegovini su prohodni, saobraćaj se odvija nesmetano, ali se skreće pažnja na mokre kolovoze uslijed kiše koja je padala. U policijskoj upravi Trebinje u protekla 24 časa evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda u Trebinju u kojoj je jedno lice zadobilo teške tjelesne povrede. U Trebinju je u 7 časova ovoga jutra izmjerena temperatura od 12 stepeni Celzijusa, a u protekla 24 časa palo je 10,8 litara kiše po metru kvadratnom. Nakon servisnih informacija slušamo izvještaj o stanju na putevima koji nam šalje Automoto Savez. Dobro jutro. Kiša koja pada u većem dijelu Republike Srpske uslovljava mokre i klizove kolovoze.
zastoja i posebnih ograničenja nema, izuzev dionica na kojima se izvode radovi i saobraćaj reguliše privremeno postavljena saobraćajna signalizacija. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone zemlje i kamenje na kolovoz. Zbog niske oblačnosti upozoravamo na smanjenu vidljivost i preglednost puta. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Na regionalnom putu Lukavica-Pali biće zabranjen saobraćaj za sva vozila zbog sanacionih radova do srijede 6. maja. Ova zabrana saobraćaja ne odnosi se na lokalno stanovništvo. Na regionalnom putu Crna Rijeka-Bjelajce do 9. maja potpuno je obustavljen saobraćaj i preusmjeren na putne pravce Kola-Stričići-Čađevica-Mrkonjić-Grad i Crna Rijeka-Jajce-Mrkonjić-Grad. Povodom međunarodnog praznika 1. maja na području Republike Srpske zabranjuje se prevoz eksplozivnih materija večeras do ponoći. Od puteva na kojima se izvode radovi izdvajamo još dionice magistralnog puta Banja Luka-Čelinac u mjestu Zeleni Vir, te na dionicama Kotor Varoš-Obodnik, Čatrnja Gradiška, Johovac-Rudanka, Banja Luka-Srpske Toplice, Krupac-Bogatići i Drinjača-Vlasenica. Vozače još jednom molimo da na navedenim dionicama voze opreznije i poštuju privremeno postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini jutros nema dužih zadržavanja. Iz informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske, Milica Radoja. 8:41, vrijeme je za pregled tema iz dnevne štampe. Krenut ćemo sa temama iz večernjih novosti. Večernje novosti za izdanje 1., 2. i 3. maj donose nam sljedeće teme. Vasilije Krestić, treba nam lijek protiv nesloge. Jože Menzinger, korona je kraj liberalnog kapitalizma. Nikola Rokvić, sada se najbolje vidi Kosmo. Ljubinka Klarić, rođak sa sela, bit će dio kulta. Novosti na vijaduktu u Čortanovcima, brzo će i brza pruga. Seka Aleksić, porodica je moja tvrđava. Za novosti pišu i govore dr. Goran Stevanović, Milomir Stepić, Kornelije Kovač, dr. Miloš Ković, profesor Dragan Simeunović, Nenad Lalović, Ana Crevar, Irina Vukotić i Vuk Kostić. Što se tiče Glasa Srpske, u izdanju od 30. aprila do 3. maja donose nam sljedeće teme. Oštrije mjere u narednim danima zbog pogoršane epidemiološke situacije u Republici Srpskoj. Ne treba da prkosimo virusu. Ovu temu čitajte na strani broj 4. Odlazak u šoping više neće biti isti. Odzvonilo šetnjama po tržnim centrima. Zoran Radovanović, epidemiolog iz Beograda. Korona i dalje opasna kao na početku pandemije. Ovu temu čitajte na strani broj 2. I nezavisne novine u ovom posebnom izdanju od 30. aprila do 3. maja donose nam sljedeće teme. Istraživanje. Građani najviše vjeruju medijima i vjerskim institucijama. Ovu temu čitajte na strani broj 6. Radovan Višković, predsjednik Vlade Republike Srpske, bojim se da plaćamo ceh vaskršnjih dešavanja. Svjetska banka o stanju ekonomije na Zapadnom Balkanu. Korona vodi Bosnu i Hercegovinu u recesiju. Ovu temu čitajte na strani broj 4. O nastavku našeg druženja idemo na reklamni blok, a uskoro se vraćamo u studio kada vam donosimo najaktuelnije vijesti. Digitalizuj se besplatno i uživaj u više od 190 TV kanala. Preuzmi svoj digitalni receiver ili modul i gledaj vrhunske filmske, sportske i zabavne sadržaje. Za više informacija pozovi 070 310 310. Vaš Elta Kabel. Domaća kuhinja hostela Red Door nudi nešto novo. Veliki izbor jela po narudžbi, jela po sopstvenom izboru, posna trpeza, salate, razna peciva i dezerti. Za sve informacije i narudžbe možete nam se obratiti na Facebook i Instagram profilu Domaćice Domaćice i na broj telefona 065 355 689. Ukusi sa kojima će i vaša svekrva biti oduševljena.
smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka, sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine, provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj 065 390 190. Zagađeni zrak i način na koji se grijemo direktno su povezani. Grijanje na ugalj ili lož ulje šteti i nama i našem okolišu. Partner vas poziva da napravite preokret. Uvođenjem jeftinijeg i ekološki prihvatljivijeg grijanja ostvarujete uštede, ali i donaciju Evropske unije. Donesite pametnu odluku već danas. Pozovite nas i zatražite uslugu kakvu zaslužujete. Partner Mikrokreditna fondacija. Jer nama ste važni. Časova 55 minuta, vrijeme je i za jutarnje vijesti. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je za N1 da u Republici Srpskoj je stupila na snagu uredba gdje će se komunalna policija i inspektori zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova uključiti u sankcionisanje onih osoba koje se ne pridržavaju mjera Republičkog štaba za vanredne situacije i Vlade Republike Srpske. Višković je istakao da je za vrijeme pandemije virusa korona u Republici Srpskoj bez posla ostalo 2403 radnika, a da je više od 1100 bilo zaposleno na određeno vrijeme, a ostatak na neodređeno. Od toga je najveći broj radnika u trgovini i ugostiteljstvu, dok je prerađivačka industrija na trećem mjestu. Kako je Višković naveo da nije sve tako crno, pokazuje i brojka da je 867 radnika dobilo zaposlenje. Sve to je predočio iz zvaničnog dokumenta Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Za april ćemo uplatiti najnižu platu, poreze i doprinose, ali će biti prošireno i na one subjekte koji su zbog virusa korona imali ugroženo poslovanje. U aprilu 55 miliona maraka će nam trebati i bit će obuhvaćeno 70.000 radnika, naveo je Višković. Rekao je da su donijeli odluku o policijskim službenicima gdje će njih oko 5.500 imati pravo na novčanu naknadu. Također ovdje će biti obuhvaćene i civilna zaštita, inspekcija te još neke službe. Navršilo se 25 godina od kada su oružane snage Hrvatske u akciji Bljesak sa područja zapadne Slavonije, koja se tada nalazila u sastavu Republike Srpske Krajine i pod zaštitom Ujedinjenih nacija, protjerali 15.000 Srba, a 283 je ubijeno ili nestalo. U hramu pokrova Presvete Bogorodice u Gradišci služan je pomen stradalima. U znak sjećanja na sve srpske žrtve položeni su vijenci na spomen ploču kod hrama, a u rijeku Savu spušteni vijenci. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručili su da je naša obaveza da odamo počast žrtvama i da se zavjetujemo da ćemo braniti slobodu srpskog naroda. Narod zapadne Slavonije krenuo je u egzodus prema Republici Srpskoj, a na putu prema mostu Spasa do rijeke Save sustizale su ih avionske bombe, maljutke iz helikoptera, topovske granate i snajperski meci. Srbi su najveći stradalnici prošlog vijeka, akcije Hrvatske vojske Bljesak nikada ne smije biti zaboravljena, poručuje srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Zavjetujemo se da ćemo braniti slobodu srpskog naroda. Samo tamo gdje imamo državu možemo govoriti o očuvanju srpskog naroda, poručio Dodik i dodao da je važno jačati Republiku Srpsku. HDZ BiH smatra da je nedopuštanje da tim ruskih medicinskih stručnjaka za dezinfekciju uđe u BiH providno skretanje pažnje sa stvarnih afera kao što je netransparentna nabavka respiratora budžetskim sredstvima. Tokom pojave pandemije virusa korona, a u vidu porasta međunarodne solidarnosti i duha zajedništva, brojne ambasade u BiH su kontaktirane. Većina ambasada ponudila je pomoć pri suzbijanju širenja virusa na području naše domovine, saopšteno iz HDZ-a. Iste stranke navode da je tako na osnovu
osnovu pozitivnog iskustva Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske u Banja Luci zatražen dolazak u Univerzitetsku kliničku bolnicu Mostar istog ruskog humanitarno-medicinskog konvoja pomoći koji je u protekloj sedmici boravio u Bosni i Hercegovini. A predsjednik odbora za dijasporu i Srbe u regionu Narodne skupštine Srbije Miodrag Linta ocijenio je da je isticanje ustaškog pozdrava za dom spremni na zvaničnoj državnoj proslavi protjerivanja i ubijanja srpskog naroda u zločinačkoj akciji Bljesak 1995. godine u Okučanima još jedan od mnogih dokaza ustaškog karaktera današnje Hrvatske. Brojne činjenice potvrđuju da je ustaški pozdrav za dom spremni bio ne samo zvanični pozdrav HOS-a, već i nezvanični pozdrav ostalih hrvatskih paravojnih i policijskih snaga 1991. godine, a kasnije Hrvatske vojske i policije tokom čitavog rata, naveo je Linta. On je ukazao i da je hrvatski premijer Andrej Plenković u Okučanima ponovio protifašistički stav Savjeta za suočavanje sa prošlošću koji je osnovala njegova vlada, da je u određenim prilikama moguće da se koristi ustaški pozdrav za dom spremni, pod kojim je u NDH u Drugom svjetskom ratu izvršen genocid nad Srbima, Romima i Jevrejima, saopšteno je Saveza Srba iz regiona ona čiji je Linta predsjednik. Član Srpskog kriznog štaba za borbu protiv virusa korona Branimir Nestorović ocijenio je da će od posljedica tog virusa u Srbiji umrijeti još oko 40 ljudi. Do kraja maja sve će da prođe. Ne vjerujem da ćemo ući u jun sa nekim iznenađenjima po pitanju pojave virusa, rekao je Nestorović. On je rekao da je bio slobodniji u pristupu i stavu prema ukidanju policijskog časa i istakao da misli da drugog talasa epidemije neće biti. Prema njegovim riječima evidentirano je da je virus u Srbiji slabi. Te da će epidemija na samom kraju, da je epidemija na samom kraju i da treba naučiti da se živi sa ovim virusom. Bile su ovo samo neke od aktuelnih tema, više aktuelnosti pratite danas u našim vijestima od 16 časova i 30 minuta. A mi, dragi gledaoci, vjerujemo da nas pratite i ovoga jutra, da ste već popili svoju prvu jutarnju kafu, te da ste spremni da zavježbate sa našom Majom koja će vam pokazati neke od fitness vježbi koje možete odraditi i u kućnim uslovima. Dobro jutro. Prethodnih nekoliko dana radili smo vežbe koje zapravo predstavljaju deo jednog visoko intenzivno intervalnog treninga. Bez ikakve sumnje, vežbanje na takav način može da da sjajne rezultate za vaše zdravlje i formu. Međutim, ono što svakako treba isto da znamo, to je da sa takvim vidom treninga ne smemo da preteramo. Jer ukoliko preteramo, postoje potencijalni problemi koji mogu da se jave, a to su umor, problemi sa zglobovima i raznorazne druge povrede. Pa je zato važno da budete umereni sa takvim vrstama treninga, dakle nekog višeg intenziteta, i da pružite svome telu potreban period obnove i mirovanja, jer ćete u suprotnom poništiti rezultate zapravo takvog vežbanja. Pa ćemo mi nakon 3 dana vežbanja u visokom intenzitetu da napravimo jedan dan pauze i da odradimo laganije vežbe i stezanja.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske saopštilo je da je ukupno 76 osoba u posljednje 24 časa prekršilo novu uredbu sa zakonskom snagom o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Ukupno 73 osobe nisu koristile ličnu zaštitnu opremu, a 3 lica se nisu pridržavala mjera fizičke distance na javnim površinama. Iz MUP-a Srpske najavljuju da će biti intenzivne kontrole u narednom periodu. Pozivaju građane da poštuju preventivne mjere i nose zaštitnu masku i rukavice, kao i da poštuju socijalnu distancu. A u nastavku našeg jutarnjeg druženja donosimo vam i vijesti iz istočno-hercegovačkih opština. Od 22 novo oboljele osobe od koronavirusa u Republici Srpskoj, jedno je lice iz Nevesinja. Nezvanično saznajemo da je riječ o Nevesincu koji se liječi na Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci. 8 laboratorijskih uzoraka koji su institutu proslijeđeni iz Nevesinja negativni su na virus korona, potvrđeno iz Doma zdravlja Nevesinje. Kako je objašnjeno, radi se o kontrolnim testiranjima osoba koje su bile u kontaktu sa zaraženim licima i uzorcima od pacijenata sa respiratornim simptomima. U izvještaju Ministarstva zdravlja o epidemiološkoj situaciji u Srpskoj našlo se i jedno lice iz Foče, ali kako prenosi Radio Foča, riječ je o osobi koja se nije zarazila u Foči, već u Banja Luci gdje se nalazila na liječenju. U regionalnom centru Instituta za javno zdravstvo u Foči rečeno je da se osoba za koju je u izvještaju navedeno da je iz Foče već duže vrijeme liječi na Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci gdje je i testirana. Za sada među licima koja žive u Foči, a od kojih je uzorke uzeo Fočanski regionalni centar, nije bilo pozitivnih na prisustvo virusa korona, potvrđeno je u institutu. Štab za vanredne situacije grada Trebinja na preporuku ljekara i epidemiologa donio je odluku da danas 1. maja na području Trebinja bude zabranjen rad svim privrednim subjektima. U subotu 2. maja dozvoljava se rad privrednim subjektima čiji je rad regulisan odredbama zaključka gradskog štaba za vanredne situacije grada Trebinja o obaveznom sprovođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom korona. U nedjelju 3. maja dozvoljava se rad trgovinama prehrane široke potrošnje u vremenu od 7 do 11 časova. Novčana pomoć koju su prikupila 2 poljoprivredna udruženja za Univerzitetsku bolnicu u Foči jedinstven su primjer zajedništva stanovnika iz svih krajeva Srpske u borbi protiv virusa korona, ocijenio je direktor ove zdravstvene ustanove Radmil Marić. Marić se zahvalio članovima udruženja mljekara koji su prikupili i ovoj bolnici uplatili 40.000 maraka, te članovima udruženja povrtara koji su darovali 30.000 maraka. A za potrebe nabavke prateće skupocjene opreme za testiranje pacijenata na virus korona. Načelnik službe za medicinsku mikrobiologiju Univerzitetske bolnice Foča Ružica Lugić podsjetila je da su institucije Republike Srpske ranije obezbijedile PCR aparat, te da je ova ustanova spremna za njegovo instaliranje, a da će sredstvima koja su obezbijedili poljoprivrednici nabaviti visoko sofisticiranu opremu izuzetnog kvaliteta. Na račun Univerzitetske bolnice Foča za borbu protiv virusa korona dobrotvori su do sada uplatili oko 300.000 maraka. Na posebnom COVID odjeljenju trenutno se liječe 4 pacijenta, od kojih su 3 iz Kalinovika i 1 iz Gacka, pozitivni na virus korona. Svi su stabilnog zdravstvenog stanja i za sada nema pacijenata na respiratoru. U porodilištu bolnice Nevesinje u protekla 24 časa rođene su 4 bebe, 2 djevojčice i 2 dječaka. Prethodnog dana obavljen je još jedan porođaj. Majke i novorođenčad iz Nevesinja, Trebinja i Gacka osjećaju se dobro, a sve mjere zaštite od virusa korona u bolnici se maksimalno sprovode. U vremenu zabrinjavajućih vijesti vezanih za novi virus, ovaj događaj je pored roditelja obradovao zdravstvene radnike i sve građane Nevesinja. Od početka godine u nevesinskom porodilištu rođeno je 80 beba, 20 više nego u istom periodu 2019. godine. Vrhunska ponuda. Izaberi jedan od paketa i dobijaš uređaj već od 1 km. Za više informacija pozovi 070 310 310. Vaš LTE kabel. Ko pravi najbolji domaći hljeb? Pekara Peron. Svježa i ukusna peciva bez aditiva. Domaći kukuruz, čista raž. Jer tradicija i iskustvo su na našoj strani. We'll be right back.
Pozovite nas i upotpunite svoje trpeze 059-224-412. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno. Dineco. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. Domaće torte i kolači starog dobrog ukusa Peron Trebinje. Pozovite na broj 059-224-412. Izaberite tortu za svaku priliku. Nalazimo se na adresi Republike Srpske u Trebinju. Vršimo i dostavu na kućnu adresu. Vaš Peron. Je časova i 16 minuta, mi smo polako došli do kraja našeg jutarnjeg druženja za ovaj drugi majski dan. Sa vama smo ponovo u ponedjeljak od 8 časova i 30 minuta. Naravno, moramo vas podsjetiti da nam pišete na našu adresu jutro@hercegrtv.com i da nam pošaljete neke zanimljive fotografije ili zanimljive priče koje su nastale ovih dana. Svakako poštujte mjere koje su propisali Gradski štab za vanredne situacije, ali i Republički štab za vanredne situacije i na taj način zaštitite i sebe, ali i druge od širenja zaraze. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.